bašti Internacionalnog univerziteta obilježen je 18. jubilej rada i postojanja ove visokoškolske ustanove. Internacionalni univerzitet postavio je standard u visokoškolskom obrazovanju u pogledu stručnosti svršenika kroz kvalitetno obrazovanje koje im se pruža tokom školovanja, koje je praćeno savremenim tehničko-tehnološkim sredstvima za učenje i napredovanje. Prisutnima se u ime domaćina obratio rektor Internacionalnog univerziteta profesor dr. Suad Bećirović, ističući da se ponosi što su 18 godina rasli i razvijali se u skladu sa savremenim napretkom društva. Želim ovu priliku koristiti da se posebno zahvalim svim studentima, prije svega, svim nastavnicima, svim zaposlenicima naše ustanove koji su nam uvek dali poverenje, koji su nam uvek bili od pomoći, pomogli, dali sve od sebe da bi Internacionalni univerzitet 2020. godine bio ono što je danas. Jedna vodeća obrazovna ustanova ne samo u Srbiji, nego u cijeloj regiji, koja je poznata po tome da prije svega na prvom mjestu stavlja studente i javni interes, a stavlja svoj lični interes, interes pojedinaca u drugi plan. Obraćajući se prisutnima, osnivač Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru, akademik Muamer Zukorlić, poručio da narod koji bira učene i moralno vrijedne ide pravim putem. Jedno društvo, jedna zajednica idu naprijed samo kada su ljudi u toj zajednici poredani po redu. A to znači da su najučeniji ispred. Da učeni vode, znanje i etika su osnov koji ljude preferiraju u prvi red. Narod koji bira učene i moralno vrijedne ide pravim putem. Narod koji bira neuke i moralno manjkave ide krivim putem. A da bismo birali učene, moramo imati ustanove znanja. Zato je Internacionalni univerzitet, njegovo osnivanje, potom njegovo izrastanje i njegova stabilizacija i razvoj u ovom kapacitetu znače i znači historijski preokret. Otvaranje jedne potpuno nove stranice za Novi Pazar, Sandžak i širu regiju. Naglasio da je današnja proslava jubileja pokazatelj da se u vremenu kada se još zemlja i narod nisu izvukli od depresije, korona pandemije, jedino na Internacionalnom univerzitetu može naći ova snaga pogleda u budućnost. Samo kod vas ovdje na Internacionalnom univerzitetu može da se nađe ovo. Ova svježina, ova odlučnost, ova ljepota, ova vizija i snaga pogleda u budućnost i u krizi i van krize, jer samo ljudi jakoga duha, čiste svijesti i visoko kvalitetnog uma su jači od svake depresije, od svake krize, zato ćete biti potrebni i Sandžaku, i Srbiji, i Balkanu. Nastavite ovako, neka vam je hajli, sretno, Mubarek Olsun, čestitam vam. Tradicionalno su dodjeljene zahvalnice uposlenicima za 10 godina predanog rada i zalaganja, i to profesor dr. Azri Ćatović, docent dr. Rejhanu Kurtoviću, Remzi Plojović i magistrici Jasmini Nikšić. Također dodjeljena su priznanja zaposlenima koji su od osnivanja na Internacionalnom univerzitetu, Mevljudi Nišić i Rejhanu Fetahoviću. Program je završen svečanim sjećanjem torte od strane generalne menadžerice profesor dr. Elme Elfić-Zukorlić i prorektorice profesor dr. Amele Lukač-Zoranić.